U Republici Srpskoj trenutno je 120.800 nezaposlenih lica, najmanje u posljednjih 15 godina. Od danas sredstvima od 9.200.000 koje je obezbijedila vlada Republike Srpske sa evidencije Zavoda za zapošljavanje, bit će izbrisano skoro njih 2.000. Unazad 5 godina sličnim projektima koje provodi vlada i Zavod za zapošljavanje sa sredstvima od 78 miliona konvertibilnih maraka, zaposleno je oko 20.000 lica. Ovogodišnjim projektima, ono što je izvjesno svakom djetetu poginulog borca, ali i svim visoko obrazovanim licima, bit će omogućeno odrađivanje pripravničkog staža. Nisu svi projekti realizovani u potpunosti. Moram da naglasim da po projektu prekvalifikacije nije bilo zainteresovanih aplikanata, pa ćemo ta sredstva preusmjeriti u ostale projekte, naročito na projekat Zajedno do posla, gdje ćemo obuhvatiti djecu poginulih boraca, borce i zapošljavanje boraca. Također, višak sredstava ćemo usmjeriti u projekat pripravnika, gdje ćemo uhvatiti sve aplikante, djecu poginulih boraca i pripravnike sa VSS-om. Mi danas sa ponosom možemo da kažemo da već imamo oko 1800 ljudi koji će biti zaposleni. Uglavnom, to su populacije iz porodica poginulih, demobilisanih boraca u formi zapošljavanja, samozapošljavanja, ljudi koji su preko 50 godina ostali bez posla. Dakle, svi oni ljudi koji su radeći to što je rađeno 90. godina i poslije najviše stradali, a to su kategorije koje su bile u ratu i kategorije koje su kroz proces privatizacije, stečaja i likvidacija ostali bez posla. I moram napomenuti da posebno pažnju pridajemo mladim ljudima u određivanju pripravničkog staža i ove godine 357, ja mislim da je mladih, školovanih ljudi ima mogućnost da odradi pripravnički.